Dobroveče, ovo su vijesti u pola sedam. Dobroveče. Iako već danima dobar dio javnosti ukazuje na alarmantnu ekološku situaciju u Pljevljima, vlasti i nadležne institucije nisu gotovo ništa preduzeli kako bi građane Pljevalja podrobnije upoznali sa mogućim posljedicama povećanih zagađenja. Nije dovoljno izgleda ni to što relevantne međunarodne organizacije upozoravaju da su Pljevlja najzagađeniji evropski grad, a zvanični podaci govore da Pljevljaci masovno obolijevaju i umiru od bolesti respiratornih organa. Priča je ponovo otvorena u parlamentu. Civilni sektor sprema se za proteste. Ljubica Milićević. Nakon što je vodeća evropska organizacija Alijansa za zdravlje i životnu sredinu ocijenila da su Pljevlja najzagađeniji grad u Evropi, lokalne organizacije ponavljaju dugogodišnji apel da država preduzme hitne mjere u zaštiti zdravlja stanovnika ovog grada. Svakoga dana život Pljevljaka je sve teži i teži. Tamo je postao život nemoguć. Mi smo imali zagađenje i prije 10 godina i prije 30 godina, ali ovo je došlo do krajnjih granica, jer mi imamo sada pune bolnice, ljudi umiru. Mitrović je opisao i kako izgleda život u Pljevljima. Zamislite vi da imate, da ne možete da jutros koristite vodu iz vodovoda, ne za piće i spremanje hrane, nego ne možete koristiti za umivanje, pranje zuba i ne možete se okupati tom vodom. Dakle, mi u Pljevljima u 21. vijeku ne smijemo da otvorimo prozor, ne smijemo da izađemo na ulicu. Pa da li se to neko sa nama šali? Zato, osim nevladine organizacije Breznica, nadležne na ozbiljnost pozivaju iz Green Home-a, Ozona, Mansa. Traže kontrolno saslušanje ministra turizma Branimira Gvozdenovića i direktora Agencije za zaštitu životne sredine Ervina Spahića, ali odgovora još nema. Iz agencije smo pokušali da dobijemo sagovornika na temu zagađenja u Pljevljima, ali su nam kazali da su nadležni za tu problematiku ili odsutni ili spriječeni ranije preuzetim obavezama. Ipak, jučerašnji poziv poslanika Demokratskog fronta Vladislava Bojovića da parlament razmotri alarmantnu situaciju u ovom gradu imao je odjeka. Situacija je u Pljevljima alarmantna. Ne trpi oklijevanja ni odlaganja. Hitno se moraju preduzeti mjere. U 2013. godini 21.000 ljudi, stanovnika Pljevalja, je imalo probleme od ukupno 30.000. Kakva je razlika između ove godine i prošle godine kad su u pitanju Pljevlja i stanje vazduha? Znači, to je isto bilo i kad nije bila termoelektrana. Danima kad je magla, dimnjaci, 5.000 dimnjaka i X kotlarnica ne mogu da probiju gustu maglu. Iz opozicije vladu optužuju da ništa nije učinila da se stanje životne sredine popravi, pa im je opravdano i uvođenje vanrednog stanja u Pljevljima. Sa druge strane, iz DPS-a odgovornost prebacuju na bivše lokalne funkcionere iz redova opozicije. Stanje je, mislim, samo po sebi vanredno i ukoliko ne bude adekvatne reakcije nadležnih organa, moguće su i radikalni scenariji u smislu građanskih protesta i otpora. I to nije razlog, ajmo sada pozivamo na nemire, buntove, mi ćemo sad to da uvedemo u vanredno stanje, nećemo ga riješiti tako. A Mitrović upozorava da dok nadležni prebacuju odgovornost, nijedna mjera iz prošlogodišnjeg plana za zaštitu životne sredine u Pljevljima nije ispunjena. I ono što je zabrinjavajuće, da institucije jedna drugoj prebacuju loptu. Mi smo za ponedjeljak 22. decembar zakazali jedan mirni protest građana gdje ćemo izaći na ulici zajedno sa građanima i još jednom zatražiti ozbiljnost od državnih institucija. Skupštinski odbor za turizam, poljoprivredu, ekologiju i prostorno planiranje razmatraće sutra aktuelno stanje životne sredine u Pljevljima, gradu u kome u ovoj godini samo u septembru nije bilo prekoračenja štetnih materija u vazduhu.